Dobar dan svima, ja da vas postavim ispred SBB-a. Ja ću reći par slajda uvodno, čisto da steknete utisak o čemu mi u stvari pričamo i šta je SBB, a šta je u stvari United Grupa. United Grupa je najveći alternativni provider na prostorima našeg regiona Balkana i u tom smislu podrazumeva dve vrste biznisa kojima se bavi. Prvi deo je komunikacije, odnosno telekomunikacije, drugi su mediji i u tom smislu mi pokrivamo tržišta 6 zemalja. Ako pogledamo našu distribuciju signala putem OTT platforme, onda pokrivamo praktično ceo svet. Stanovništvo od preko 20 miliona, što je praktično stara Jugoslavija, za one koji se toga sećaju. A ukupno imamo 3,5 hiljade zaposlenih i to sve podrazumeva da imamo i sobstveni kontent, odnosno firmu koja je United Media. Ona se bavi proizvodnjom i distribucijom tog kontenta, dok ostale firme poput SBB-a, Telemaha, Total TV-a i Net TV-a se bave distribucijom tog kontenta. Ovo je naša regionalna mapa koja se dosta često menja i verujem da će sledeće godine biti znatno izmenjena s obzirom na akvizicije u Bugarskoj i Hrvatskoj. Mi smo u vlasništvu investicionog fonda koji stalno investira, mi dalje investiramo u kupovinu ili mreže, ili kontenta, ili provajdera koga nemamo. U Sloveniji imamo Quad Play, odnosno integrisanu mobilnu telefoniju, dok u ovim ostalim zemljama je uglavnom internet, televizija i telefonija. Ova mapa predstavlja preko 10.000 km optičke mreže u regionu i ukupni kapacitet grupe prema internetu, bar što se tiče SBB-a, prelazi preko 600 giga. Mi u Beču imamo jednu regionalnu MPLS tačku, odnosno data room u Beču, u data centru, gde se sav internet za svu ovu grupu i sve ove korisnike praktično sliva sa redundancama u ostalim regionalnim popovima. U okviru SBB-a takođe funkcioniše SBB Biznis. Ranije smo se zvali SBB Solutions i ovo je prvi put javno da objavimo da se sada zovemo SBB Biznis. Mi imamo za cilj da unapredimo servisni portfolio i da se posveđeno brinemo o klijentima. Ako već pričamo o DDoS-u, a to je ovde tema, ideja celog ovog uvoda je da shvatite da DDoS zaštite koju je SBB implementirao je pre svega implementirao za sobstvene potrebe i kada pogledate diversifikaciju na zemlje Slovenija, Bosna, Crna Gora, Srbija i na veliki broj firmi različitih koje su nadgradnje jedne regionalne multiservisne platforme, bit će vam jasno da je to dosta jedan komplikovan sistem. Naravno da smo DDoS zaštitu premenili komercijalno za biznis klijente, ali da vas ja ne bih gnjavio o tome, zamolit ću kolegu Nikolu Mamulu, koji je inženjer, koji će vam dočarati neka njegova iskustva i načine kako je to primenjeno u SBB-u. Poštovanje svima, ja sam Nikola Mamula, radim kao Core Network inženjer u SBB-u. I jedna od mojih stvari koje obavljam, između ostalog, je održavanje ovog Arbor anti-DDoS sistema. Kolege su pre mene dosta toga rekli na tu temu, pogotovo koleginice iz Telekoma, pošto oni isti tako zaista sličan sistem imaju implementiran kod sebe u mreži, ali će fokus biti zapravo na tome kako smo mi fizički sam sistem implementirali kod nas. Pokazat ćemo kako se osnovni entitet nad kojim Arbor funkcioniše, u pitanju dakle managed objekat, kako se on konfiguriše, znači neke osnovne stvari i kako napokon kada se desi nekakav DDoS napad, cela ta priča funkcioniše, dakle kako sistem prepoznaje napad, kako radi diverziju tog saobraćaja na scrubbing centar i kako ga isporučuje dalje, taj čist saobraćaj kako isporučuje dalje ka destinacionoj adresi. Ukratko, čuli smo dosta toga vezano za DDoS napade generalno. Ja sam ovde ukratko naveo neku osnovnu podelu.
dakle, u pitanju su volumetrijski aplikativni napadi. Generalno, šta je ono što predstavlja tradicionalna odbrana? Mislim, meni ova slika nekako otprilike, pogotovo gledano iz ugla korisnika, predstavlja ono osjećanje, znači šta se dešava kada nešto krene. Uglavnom, korisnici su ti koji nemaju linkove velikih kapaciteta i pogotovo volumetrijski napadi koji se dešavaju vrlo lako te kapacitete zaguše bez neke velike šanse da se korisnik od toga samostalno odbrani. U principu, što se tiče volumetrijskih napada, za njih je karakteristično, znači da obično kreću naglo. Što se tiče mrežnih operatera, ovdje ima dosta ljudi koji se bave mrežom profesionalno, pa će znati o čemu govorim. Relativno lako se primete, jer obično u network operation centru u tim situacijama sve živo pocrveni, znači upstreamovi su zagušeni, kreću da se pale alarmi, počinju da zovu korisnici kojima štuca internet i generalno tu nema nekih velikih mogućnosti da se takav problem reši na neki manuelan način, osim da se saobraćaj koji toj određenoj destinaciji black hole-uje, što je provajderu zapravo rešilo problem i korisnicima i drugim korisnicima, ali onom korisniku koji je pod napadom to zapravo ne predstavlja rešenje, zapravo je samo delimično rešenje, jer njegov servis, odnosno napadnuta lokacija, neće biti dostupna s polja. Eventualno, ako imamo sreće da je mreža tako koncipirana, bit će dostupan unutar mreže provajdera. U principu tu rešenja, kažem, kao što rekoh, imamo black hole-ovanje destinacije koja je pod napadom. Danas uglavnom svi upstream provajderi imaju mogućnost da im pošalje, da okinete remotely black hole-ing, tako što će im oglasiti prefiks koji je pod napadom sa određenim community-ama, a oni taj community mečuju u svojim filter listama i naravno seku ga kod sebe u mreži, tako da smo u principu onaj osnovni problem zagušenja mreže provajdera i linkova dalje kroz mrežu rešili, ali ponavljam, znači korisnik tu definitivno nije zadovoljan jer mu sam servis trpi. Što se tiče aplikativnih napada, oni su, rekao bih, onako više podmukla vrsta napada koja se malo teže uočava na tom nekom mrežnom nivou, ali kolege sistem inženjeri koji se bave održavanjem servera, web servera, mail servera i tako dalje, znaju kako to izgleda i u principu su oni ti prvi koji primete takav nekakav napad i onda zajednički, znači u sadejstvu sa kolegama koji se bave mrežom, se takvi napadi sprečavaju, odnosno zaustavljaju akses listama raznim na strani servera, na strani mrežne opreme i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve ovo u suštini govori o tome da mi realno nemamo pravu odbranu od DDoS-a bez nekog sistema, inteligentnog sistema koji bi zapravo to umjesto nas radio. I također, ono što je veliki problem, svi ovi klasični načini odbrane zapravo zahtijevaju određeno vrijeme. Dakle, korisniku trpi servis, traje dok se otkrije odakle dolazi napad, traje dok se vidi gdje je destinacija. Postoje alati koji to mogu da nam kažu i da nas obaveste, ali sve to traži nekakvu ručnu reakciju generalno i definitivno za to vrijeme servis i samog provajdera trpi. SBVS odlučio za rješenje kompanije NetScout Arbor, koje zapravo predstavlja, da kažemo, automatizovanu verziju generalno DDoS zaštite. Ono što su prednosti svakako je da, bar kod nas, je sistem tako podešen da praktično sve sam radi. Dakle, osnovni zadatak nas kao inženjera koji ga održavaju jeste zapravo da menadžer objekte koji su predmet zaštite podesimo i na odgovarajući način i da eventualno povremeno te neke pragove koje definišemo, menjamo u zavisnosti od potreba, a dalje što se tiče same mitigacije, odnosno čišćenja saobraćaja, sistem to sam radi. Još jedna velika prednost je naravno što instant dobijemo informaciju na e-mailu čim se nekakva anomalija što se tiče saobraćaja desi. Naravno kada se podigne alert, kada se pokrene mitigacija i naravno kada se sve to završi, dobijemo informaciju o tome da je napad prestao.
Arbor kao platforma nudi vrlo zgodan alat što se tiče network flow analize, dakle svakakve parametre možemo tamo da mu navedemo, da nam izbaci analizu saobraćaja koji je ušao u mrežu, što naravno može da nam pomogne kasnije prilikom utvrđivanja šta se tačno desilo i eventualno zarad preduzimanja nekih daljih koraka na tu temu. Što se tiče managed objekata, za njih imamo opciju, dakle, da, i to naravno koristimo kad su u pitanju naši korisnici, da im šaljemo automatske izveštaje koji u sebi sadrže u našem slučaju, dakle, grafikon saobraćaja, recimo za proteklu nedelju, spisak alarma koji su se podigli za taj konkretan managed objekat i naravno ukoliko se desila neka mitigacija saobraćaja, imaju informaciju i o tome. Sljedeći slajd bi bio zapravo pokazatelj kako je Arbor integrisan u mrežu United grupe. Konkretno dva su neka appliance-a koje čine ovu platformu. Prva bi bila TMS ili Threat Mitigation System, a druga je SP Sightline koji zapravo predstavlja Network Analyzer i Control Center zapravo za čitavu platformu kroz koju vi možete podešavate, dakle, sve vezano za nju. Konkretno, na ovoj slici vidimo, dakle, kako izgledaju te fizičke veze samih Arbor appliance-a u našoj mreži. Sa leve strane bi bila mreža koja se nalazi zapravo u Beču. Imamo ovaj oblačić u sredini koji predstavlja zapravo našu MPLS mrežu, a sa desne strane je deo mreže koji se nalazi u Beogradu. Konkretno, SBB ima dva TMS scrubbing centra. Dakle, kao što vidimo, jedan je u Beču, jedan je u Beogradu. Tako da mi zapravo imamo mogućnost da saobraćaj koji nam dolazi sa uplinkova u Beču čistimo direktno lokalno u Beču. Dakle, nema potrebe da on sada iz Beča dolazi u Beograd, pa da se u Beogradu na scrubbing centru čisti i naravno saobraćaj koji gravitira Beogradu, koji dolazi sa uplinkova koji se nalaze u Beogradu, čistimo lokalno u Beogradu. Same veze TMS-a i Internet Gateway-a su bundlovane, ali se sastoje od, konkretno u našem slučaju, tri nekakve logičke veze koje su zapravo čine sub-interfisi. I ono što bi za početak u ovom delu bilo zanimljivo reći jeste da sama, dakle, ako posmatramo vezu Internet Gateway-a sa TMS-om i recimo uzmemo za primjer jedan od tih sub-interfisa, svaki taj sub-interfis koji predstavlja ulaz u scrubbing centar ima svog parnjaka, da kažemo, koji se nalazi na izlazu na strani ka routeru koji zapravo služi za distribuciju čistog saobraćaja. Takođe, par tih sub-interfisa ima pridružen i Next Hop Gateway. Vidjet ćemo kasnije kako funkcioniše ta diverzija, pa će biti malo jasnije čemu to služi. A otprilike, dakle, istu situaciju imamo preslikanu i u Beču i u Beogradu. Što se tiče SP Sightline-a, to je zapravo jedna fizički server koji na sebi ima podignute BGP sesije ka svim našim internet gateway-ima. Tako da je u trenutku diverzija saobraćaja zapravo šalje svim ulaznim tačkama u mrežu, šalje informaciju šta je next hop za destinaciju koja je pod napadom i za koju treba da se čisti saobraćaj. Malo par reći o managed objektu. Dakle, kao što rekao, već managed objekat zapravo predstavlja osnovni entitet nad kojim Arbor sa kojim Arbor operiše i to je zapravo ono što mi štitimo. Znači, to je ono što mi štitimo i da bi sam sistem imao prave informacije, dakle, šta je konkretno ono za šta radi detekciju i kasnije u slučaju potrebe mitigaciju, moramo da definišemo određene parametre koji su ovde navedeni, pa ukratko o svakom, naravno, tu je opis gde navodimo, dakle, naziv samog managed objekata, objekta ukoliko je u pitanju korisnik, naravno, stavit ćemo naziv korisnika i tako dalje, ukoliko su u pitanju neki naši interni infrastrukturni servisi, takođe stavljamo takav naziv. Bitno je na koji način se zapravo mečuju, šta zapravo taj managed objekat mečuje od parametara, kako zna šta iz flow-a da izvuče da bi mogao da vodi računa o tome šta se dešava.
tu imamo razne opcije, vrlo je, da kažem, bogata ta paleta načina na koje možemo da ih definišemo. Znači, naravno, osnovno je to da obično bude nekakav IP prefix, da li je to jedna IP adresa ili čitav subnet ili više subneta, to je nebitno. Možemo da mečemo BGP community, možemo da stavimo neki ASPAT regular expression, možemo da stavimo nekakav broj autonomnog sistema, recimo korisnika nekog i tako dalje i tako dalje. Moguće da nisam naveo, ali moguće recimo sve to spojiti u jedan logički izraz i napraviti sa raznim end i not operacijama, znači razne stvari koje mogu da bliže odrede šta se zapravo posmatra u okviru tog managed objekta. Što se tiče detekcije, generalno, znači, postoje nekakve dve vrste. Prva bi bila ta profilisana network detekcija koja zapravo posmatra objekat u celini. Znači, šta se dešava? Definisali smo managed objekat, neko vreme Arbor njega posmatra i uči. Praktično, taj saobraćaj koji prolazi kroz njega se na neki način definiše i formiraju se ti takozvani baseline-ovi. Dakle, posle određenog vremena sam sistem zna zapravo šta može da očekuje kad je u pitanju nekakav taj managed objekat, znači šta je nekakvo, ajde kažemo, normalan saobraćaj za njega. I kasnije vidjet ćemo, može da u slučaju anomalija koje se pojave na tom saobraćaju, u slučaju nekih iskakanja u odnosu na taj baseline, da primeni nekakvu akciju. Ono što je za nas konkretno najbitnije od profile network detection je zapravo host detekcija, gde mi definišemo kako sistem posmatra svaki host unutar jednog managed objekta. I sad u okviru toga možemo da definišemo razne stvari. Fokus je zapravo na ovim misuse tipovima. Dakle, tu je predefinisana lista nekakvih potencijalnih napada koje mogu da se dese i za svaki od njih mi možemo da podesimo trigger rate za alarm i takođe high severity rate za alarm, koji zapravo nakon koga se, kada se on dostigne, kada se on pređe, aktivira se nekakva kontramera. Severity duration zapravo predstavlja vreme u sekundama koje je potrebno da protekne da bi nekakav alarm eskalirao. I kad je u pitanju recimo trigger rate, kad je u pitanju recimo trigger rate, znači to je ona prva vrednost koju postavljamo, u slučaju da on bude pređen, pali nam se alarm koji ima oznaku, on je zelene boje, ima oznaku low. Ukoliko se dostigne 75% high severity rate-a, taj alarm prelazi u medium i naravno kada pređemo taj gornji prag high severity rate-a, znači on ide u high i aktiviraju se kontramere. Znači, što se tiče samih misija tipova, ja mislim da ima tu sigurno preko 20 stvari za koje mogu da se podese ti pragovi, recimo total traffic, DNS amplification, IP fragmentation, TCP SYN, TCP RST, UDP i tako dalje. I to je ono što se tiče detekcije. Dakle, definisali smo ono šta se štiti i definisali smo pragove koje ćemo pratiti. Sljedeća stavka koju treba podesiti u okviru managed objekta da bi to funkcionisalo sve kako treba, odnosno da bismo mogli da okinemo nekakve kontramere i akciju nakon što se ti rate-ovi pređu, je mitigation tab u okviru koga definišemo mitigation template. Šta je mitigation template? Mitigation template zapravo predstavlja, da kažemo, skup nekih pravila koje će se primeniti u slučaju da za taj managed objekat moramo da pokrenemo mitigaciju. Za početak imamo definisanu TMS grupu. Malo pre sam rekao, vratili smo pažnju na one sub-interfejse na TMS-u. Dakle, imamo ulazni sub-interfejs za dirty traffic, imamo izlazni sub-interfejs za clean traffic i imamo next hop. Ta tri parametra nam čine TMS grupu. Što se tiče kontramera koje takođe definišemo u okviru mitigation template-a. Znači, kao što je koleginica iz Telekoma malo pregovorila, znači imamo za početak black and white liste koje su zapravo, u kojima zapravo imamo definisano neke stvari koje po defaultu možemo da kažemo da nema potrebe sistem da o tome, da kažemo, razmišlja. Dakle, recimo ako vam se nešto pojavi što ide na port 0
UDP port 0 recimo, onda smo svesni da to definitivno nije legitiman saobraćaj, da to možemo odmah da dropujemo bez potrebe da sam sistem sada nešto ulazi u analizu takvih paketa i tako dalje. Dakle, tak, recimo bogons, saobraćaj ka bogons listama i tako dalje i tako dalje. Znači sve to možemo da izdefinišemo u tim black and white listama i da to jednostavno lepimo na svaki managed objekat jer definitivno takve pravila važe za sve. Takođe, naravno, isto važi za propuštanje određenog legitimnog saobraćaja. Što se tiče kontramera, uglavnom su to ono, nama je bar preporuka bila, to ne dirajte. Znači, to su stvari neke koje su lokovane, verovatno njihov inženjering došao do zaključka otprilike koji su tu neki limiti i šta bi trebalo zapravo da se desi. Pa imamo recimo TCP connection limiting, TCP connection reset, TCP sync authentication, HTTP mitigation, tako da, dakle, sve te mere se generalno sekvencijalno primenjuju. Znači, kada krene nekakva mitigacija, sistem prolazi kroz mere sekvencijalno i postupa po njima. Druga varijanta koju imamo, ukoliko ne želimo, naravno, da radimo mitigaciju, da čistimo saobraćaj, jeste automatski black holing, koji se zapravo jasno naslanja na onu priču sa početka. Takođe, naravno, opcija nam je i da radimo čišćenje saobraćaja do neke granice, a nakon te granice da uključimo automatski black holing, što mi zapravo i radimo za većinu managed objekata, prosto želeći da na neki način i sam sistem ne dovedemo u opasnost da bude preopterećen. E sad, generalno, kako sve to funkcioniše u trenutku kada se neki napad desi? Znači, sam SP Sightline, koji ima podignute BGP sesije sa internet gatewayima, detektuje da se nešto dešava po pitanju određenog managed objekta i ukoliko onaj high severity prag pređen, takav prefiks, a mi imamo recimo definisano to da želimo da ga štitimo, on takav prefiks oglašava svim internet gatewayima u mreži sa next hopom koji je zapravo na TMS-u. Ruteri, dakle internet gateway, svi imaju statičke rute, zavisno od tipa saobraćaja koji branimo, sa različitim next hopovima, koji naravno gađaju za TMS, tako da će oni znati zapravo gde te pakete da šalju. U tom trenutku smo zapravo postigli to da se sav saobraćaj, sav dirty traffic ka određenoj destinaciji preusmerava sa internet gateway direktno preko dirty interfejsa na TMS-ove. I to, pošto su recimo konkretno to što sam govorio na početku, kod nas su ti next hopovi isti i u Beču i u Beogradu, s tim što naravno svaki od rutera ima posebne statičke rute definisane za to, tako da će zapravo dohvatiti one koje je najbliži. Nakon što se zapravo ta BGP diverzija desila, sledeća slika pokazuje zapravo kako sada saobraćaj putuje u trenutku mitigacije. Dakle, crvenim strelicama označen prljav saobraćaj koji dolazi do internet gatewaya. Next hop na njima je zapravo na TMS. TMS odradi scrubbing i čist saobraćaj spušta na za to dedikovan router u našoj mreži, koji sad, zavisno od toga koji je tip saobraćaja, ili ga baca na core MPLS mrežu, ili ga vraća nazad, recimo, na neki od rutera na kome imamo na primjer BGP sesiju nekog internet IP transit korisnika ili recimo na poseban router za B2B korisnike. Ono što je zapravo u celoj toj priči jako lepo govoreći iz ugla operativca je što to sve radi samo. Znači, to je prosto nevjerovatno. Ja sam imao nekakve skepse u početku kako to sad kutija neka, tu sad uđe, saobraća, izađe, da li će biti false pozitiva, da li neće. Znači, dosta sam bio skeptičan po tom pitanju, međutim, već neki prvi testovi koje smo pravili svojevremeno su pokazali da zapravo to radi. Tako da mi sad imamo jednu situaciju koja je dosta ovako relaksiranija po pitanju same operative, kad su u pitanju rešavanje problema DDoS napada, ali naravno ono što je naravno najbitnije u celoj priči da su i servisi naših korisnika i naši non-stop dostupni. Dakle, ne radimo black holing
ne radimo isključivo black hauling, već čistimo saobraćaj, što omogućava da servisi, pogotovo za neke kritične servise kao što su recimo ova platforma, pa ne znam, televizija i tako dalje, budu non-stop dostupni. Tako da se u tome vidi zaista velika, velika prednost same automatizacija i naravno u tome da vama sada više ne treba čovjek koji će ručno ulaziti na rutere, postavljati black hauling rute, voditi računa kad taj napad prestane da te rute skine i tako dalje i tako dalje. Generalno bi to bilo to, naravno ako ima neki pitanja, tu sam. Hvala.